Preduzeće Galen Farm i javna zdravstvena ustanova Apoteka Gradiška predstavljaju pozitivan primjer poslovanja, rekla je prilikom posjete u Gradišci pomoćnik ministra zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Vesna Vipotnik. Istakla je da ministarstvo podržava sve zdravstvene ustanove. Posebno smo osjetljivi zapravo na javne zdravstvene ustanove. Tu smo, danas ćemo razgovarati zapravo o pozitivnom poslovanju, odnosno pozitivnom primjeru javne zdravstvene ustanove Apoteka Gradiška, ali i u nekim izazovima koji nas čekaju u narednom periodu, ali svakako sam sigurna da ćemo sve izazove koji nas čekaju u narednom periodu prebroditi. Mi globalno zapravo imamo probleme vezano za nestašicu lijekova, ali trenutno u Republici Srpskoj moramo priznati da odolijevamo svim zapravo pritiscima, odnosno nestašicama, globalnim nestašicama lijekova, ali kažem, stabilan farmaceutski sektor, odnosno farmaceutska zdravstvena zaštita kroz javnu zdravstvenu ustanovu Apoteka Gradiška će to sigurno sam prebroditi. Direktor Apoteke Gradiška Svjetlana Kovačević rekla je da su zadovoljni današnjom posjetom te da su obavili konstruktivne razgovore i dogovorili dalju saradnju. Mogu naglasiti da imamo veliku podršku od strane ministra zdravlja Republike Srpske, gospodina Šeranića, od pomoćnika ministra, naravno od stručnih saradnika, tako da ćemo i u buduće nastaviti sa ovim poslovanjem. Ono što je veoma bitno istaknuti je da su apoteke i državne i privatne, prvenstveno govorim o našoj ustanovi. Naša ustanova je veoma bitna karika u primarnoj zdravstvenoj zaštite našeg grada, što su pomoćnik ministra sa saradnicima i naravno o tome smo i pričali i to su shvatili da je veoma bitna karika u primarnoj zdravstvenoj zaštiti i u tom pravcu ćemo ići da dalje razvijemo ovu ustanovu. Pomoćnik ministra Vesna Vipotnik sa saradnicima posjetila je i apoteke Doma zdravlja i bolnice Gradiška.